Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video i dobrodošli na moj YouTube kanal. Evo danas se nalazimo u Kaknju, ja sam ovamo prošao u jedan park kako bi me bolje čuli zbog auta koja prolazi. Ostavili smo ovdje u blizini auto i tačnije u evo, Doboju kod Kaknja. Smo došli da ispratimo još jednu utakmicu fudbalskog kluba Sarajevo. Vidio sam da sam dobio mnogu veliku podršku poslije prošle utakmice kada smo bili na Koševu, tako da sam odlučio da evo ispratimo još jednu utakmicu onako zajedno i da vidimo kako će to izgledati. Najavljeno je danas da neće biti ni hordi zla na stadionu, tako da bit će onako na jednoj tribini izmiješano i navijači Sarajeva i navijači fudbalskog kluba Igman. Možda su neki upoznati, fudbalski klub Igman igra u Doboju zbog renoviranja svog stadiona u Konjicu, tako da eto, htio sam samo da vam se javim na samom početku, da vas upoznam gdje se nalazimo i gdje idemo. Nadamo se da će atmosfera biti super, nadamo se da će Sarajevo opet pobijediti i eto, toliko za početak, pa se čujemo kada dođemo na stadion. Evo ljudi, mi smo se smjestili ovdje na tribine, ovdje smo na vrhu, tako da ćemo sigurno lijepo uživati i moći sve da ispratimo onako na terenu. Raja već onako lagano dolazi na tribine, tako da vrijeme je fantastično, kao što vidite, baš onako sunčano vrijeme, nadamo se da će tako i utakmica biti dobra. Tako da eto, dosta priče što se tiče mene, idemo da vam snimam ove predivne kadrove i nadamo se da ćemo svi uživati u utakmici i u ovom vlogu, a naravno i ja dok budem gledao utakmicu i dok vam budem snimao ovaj vlog. A vi bacite odmah like na ovaj video i ako se niste pretplatili, pretplatite se na moj kanal. Evo ljudi, igrači Sarajeva izlaze na zagrijavanje, malo prije sam snimao i igrače fudbalskog kluba Konjica, oni su ovamo u crvenoj opremi, a naši navijači su, evo, naši fudbaleri su fudbaleri fudbalskog kluba Sarajevo, evo, u bordo-bijeloj opremi, tako da nadamo se da će se dobro onako zagrijati i da će ovo biti dobra jedna utakmica i da ćemo i danas pobijeti, kao što je to bila situacija i pobjeda protiv Sloge kada smo bili na Koševu u Sarajevu. Da nas molimo da se pridržavate pravila ponašanja na stadionu, pridržavate svoju ekipu na dostojanstven način i u sportskom duhu fair playa, te da također ne koristite nikakva pirotehnička i slična sredstva. Za ekipu Sarajeva nastupit će sljedeći igrači, broj 1, Sabina Aksa Ahani, 4 Prato Buhari, 8 Zekane i Kandovi, 10 Varšanu Izdal, 17 Tomašević Jemanja, 19 Đafić Adnan, 25 Čirjak Trane, 28 Drovano Vlatko, 29 Ikić Ivan i 99 Suvi Časnju, rezervu Sarajeva, 35 Izdarević Belmin, 7 Čataković Hamza, 9 Ahmetović Mersudin, 11 Mula Husejnović Nardin, 14 Jelanić Tarik, 20 Salčić Džani, 30 Ramić Irfan, 88 Kapić Rifet i 96 Kovija
Podujar Rijad, glavni trener Dudić Feđa, pomoćni trener Kodro Mustafa. Za ekipu Vigmana nastupiće sljedeći igrači. Igrač sa brojem 12, Čeman Aldin, 3, Kuraković, Kevin, 4, Došegić Armin, 5, Velić Amir, 6, Velić Amir, 11, Heja Damir, 13, Hedidović Amir, 19, Bodin Darko, 44, Mahmić Azir, 66, Jakutović Temir, 99, Ramić Mirsa, rezerve Igmana 28, Vukanović Mićo, 8 Sadnica Amar, 10 Kešić Senar, 18 Dube Redin, 20 Čugara Amir, 22 Alić Peri, 23 Alić Nermi, 32 Blagović Dario i 97 Vazda Amis. Glavni trener Đurđević Hajdudin, pomoćni trener Elezović Adnan. Utakmicu između Igmana i Sarajeva sudit će glavni sudija Kesić Dragan Gradiška, prvi pomoćni Novović Adnan Gregov, drugi pomoćni Smiljanić Aleksandar Laktašić, Bravo, Emile! Ali ja sam uvijek i ono je kako je.
Evo ljudi, kraj je utakmice. Ja ću kapiću!